الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nama je ostalo, braćo, još večeras da se družimo sa hadisom Ihfazillah, Ihfaz, kojeg smo u protekla naša dva druženja prokomentarisali i ostavili sami dan ovaj dove. Zadnji dio, odnosno rivajet koji bilježi imam Ahmed u svojem musnedu i ostali, sa određenim dodacima koje nisu kod, ili koja, ti dodaci koji nisu kod imama Tirmidije. Ako i su veoma važni, malo ćemo oko njih da povedemo računa večeras bi idni lahi ta'ana na kratko. Taj jedan od dodataka jeste da kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ibn Abbas ta'arraf ilayhi riwayat ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifuka fi shidda. Pa ćemo ovo malo sad prekomentarisati. Vodi računa o Allahovim propisima, o onome što naređuje, o onome što zabranjuje. Činimo ibadet kako treba, firahai, kad je sve, što bi rekli mi, ravno. Nikakih problema nemaš. Zdravlje ti u redu, posao ti ide u redu, novca imaš, kod kuće ti sve kako treba, auto dobro imaš, sve ti kako treba. Ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme upozorava muslimana da ne smije da bude tada u tome halu šta? Nemaran prema ibadetima. Nemaran prema Allahovim naređenjima ili zabranama. Nemaran prema sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onome što naređuje i onome što zabranjuje. Ako budeš kako treba, kad ti je sve kako treba, ja'rifuka fi shiddi, kaže, on će znati za tebe. Odnosno, otvorit će ti onda kad ti bude najteže. Je li ovo prisutno kod nas? Nije ovo prisutno kod nas. Mi danas kad nas samo pritisnu teškoće i tegobe, pribjegavimo čemu? Allahove knjizi. Kad nas pritisnu tegobe i teškoće, sestra muslimanka stavlja maramu na glavu. Kada neko umre u porodici, stavi maramu na glavu. Mimo toga, otkriva nas kroz. Kada neki musibet i bela insana pogodi, jara bi manji od makovoga zrna. A čim je prošao taj musibet, postoje ovo i postoje od onih koji neće da Allaha Đelešanu spominje. Zato Allah Đelešanu ne gleda na takav narod. Ovaj vasijet ovdje Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste da musliman mora biti u blagostanju i teškoćama šta? Isti. Zato se prenosi za određene od prvih generacija, kaže, nije se moglo razlikovati njegovo stanje kad bi se spomenuo prednji mahilet ili se ne spomenuo prednji mahilet. A za Abul Kabr se spomenuo ili se ne spominjao, to se ništa nije moglo promijeniti kod njega. Ako dođe teškoća i tegoba, ništa to ne bi se moglo primijetiti na njegovim ibadetima da je nešto uvećao. Doći kod nas nije tako. Kad je lijepo, malo spominješ Allaha Đelešanu. Kako? Allah Đelešanu opisuje munafika, kaže وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا, i kaže ne spominju Allah Đelešanu osim šta? Malo. Jer munafik je onaj koji negira Allaha Đelešanu u srcu, a praktikuje propise svojim tijelom i jezikom. Ti ne mreš ga razliku, a ti ga vidiš u prvom safu, je u prvom safu. Ide u džami, ide u džami. Odaziva se na najtežu vrstu džihada, odaziva se na najtežu vrstu džihada. Kao što dolazi nam, da su se odazvali na koju bitku? Na kojoj bitki su se odazvali? Ha? La, la, ej, barakallah. Zašto? Jer su tada plodovi bili rodili. Rodna godina, gladna bila, a rodilo čeka se kad će plodovi da se napuni stomati, što bi rekli mi. A pozvao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se izađe.
rodna godina, gladna bila, dolazi plod. I mnogi su tada izostali. Ali su munafici između ostalog izašli. Što znači da to nije uvjet da će ga to zadržati, da ne izađe. Naprotiv, oni izlaze. I ti vidiš da oni imaju kod sebe ibadeta. Ali Allah dželešanuhu opisuje njihova stanje. Vala jethkuruna Allah ila qalila. Kogod spominje Allah dželešanuhu sasvim malo, a tvrdi da je musliman kako treba, ovo je osobine licemjerstva na njim osobnosti. Između ostalog, kasnije ćemo govoriti bi idni lahi o našim druženjima nekada, sifatul munafiqin, kada budemo govorili o osobinama licemjera. I to uskoro, inša Allah. Znači, vjernik je onaj kojeg hal njegov, habi u teškom, habi u dobrom halu, ne može se raspoznati kod njega da je povisio svoj ibadet, povisio druženje sa Allahom knjigom i tako dalje. Naprotiv, njegovo stanje uvijek prilike isto. Međutim, dola može biti šta? Bistrije da se insan šta preda Allahu Đelešanu, subtilnije što bi rekli mi. Da više čežnje ono ima kad je insan u težoj situaciji. O tome ćemo isto također govoriti. Dobro. Pogledajte sada. Kaže Allah Đelešanu, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kaže, ko se bude Allaha bojao, ha, bilo lijepo ti stanje, ha, ti bilo teško stanje, bojiš se Allah, moraš se bojati Allah, azza wa jale. يَجْعَ لَهُ مَخْرَجًا, naćemo, kaže, izlaz iz teškoga stanja. Ili će mu olakšati kada mu bude teško. Imate, braće, situacija kada je situacija ili stanje vama teško. Ali vjerujte mi, Allah dželešanuhu ti u tako teškom stanju olakša što nikad ne bi ti mogao niko na dunjaluku da olakša. Jesu Allah, i to ne možete nikako shvatiti dok na svojoj koži ne okusite. Kada ti nema izlaza nigdje, i nijed kog ti pomoć ne može doći. I kada misliš da je stanje toliko teško da će ti prsa puknuti, Allah dželešanu ti tako spusti smirenost, jezgrovitost u govoru, a? I što bi rekli mi, hladnost, šta god bude od Allaha. I to ne može razumjeti niko dok god na svojoj koži ne bude osjetio. I kaže zatim, وَيَرْزُقْهُ, i obskrbit će ga, مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, sa one strane na koju nije računao, što bi ovako preveli, ili od ande, ili odavde, nisi nikad računao da će ti obskrba odavde doći do što ti je. Sve si nade izgubio, nemaš. Situacija teška, došlo, nikad nisi se nadao da će ti odavde obskrba doći. I to opet ne može razumjeti niko osim onaj ko je u ovakvom stanju bio. Kada pogledaš, primjera radi, dođe ti neki, ne znam, neki novac ti dolazi, ne znam, prvog, od prvog do trećeg, primjera radiš, a vamo se nešto ispalo, morao si da posudiš 5000 maraka, primjer radi, ne znam, nije tamo, moraš da vratiš, sam si u brigama belajima, sve si uz obzir, ovaj, onaj, mujo, has, ovar, nema, niko ti pomogli, svi su krenuli leđa, dolazi ti, subhanallah, nadim, odakle se nisi nikako nadao da će ti doći od tvoje. I ovo ne može opet razumjeti, osim onaj koji ovo dočekao i doživio. Znam za jednog brata, subhanallah, nadim, kaže, kao student je bio, osvanuo sam, kaže, bez prebijene pare u jednom od arapskih zemalja, Bosanac. Vrijeme, kaže, da platim stan, je došao. A vjerujte mi, ako imate loše gazdu, ne briga njega, nego dama je prvog i prvog. Ja sam mu jednog, nazove me, kaže, večeras dolazim. Tako je bilo, svaki mjesec nazove me, večeras dolazim. Ja ga ne pita imaš ti ili ne imaš. Večeras dolazi.
Nejse. I kaže, bio sam, kaže, u brigama, kaže, i podigao sam ruke Allahom subhanahu wa ta'ala da mi kaže, da izlaz. Kaže, dok sam bio u namazu i dok sam, kaže, onaj dovio na seždi, neko je, kaže, kucao na vrata. Kad sam završio sa namazom, ja sam otvorio, kaže, nisam nikog našao. A našao sam, kaže, kovertu ispred vrata. I kaže, u koverti je bio iznos onoliki koliki mi treba da platim. A niko, kaže, za ovo nije znao. Nikom nisam pričao. Jest vallahi, braću. Zato kaže ovdje, وَمَنْ يَتَوَكَلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ Ako se na Allaha osloni, kaže Allah Đelešanu, pazite koja riječ, فَهُوَ حَسْبُهُ On mi je dovoljan. Ne treba ti više ni Amerika, niti ti treba Evropsko vijeće, niti ti treba sud ovaj, niti sud onaj. Niko. فَهُوَ حَسْبُ Allah ti je dovoljan. Allah ti je dovoljan. Ali, ko bude dostigao ovakav stepen, a mi nismo od toga. Da smo od toga, drugačije bi bilo stanje. Drugačije bi stanje bilo. Nego mi prozirno gledamo kroz ajete, prozirno gledamo kroz hadise, prozirno gledamo kroz ove knjige što su napisane, što su nama dostavljene. Sve je to prozirno. Jer da smo zaista ovakvi kroz ove ajete, kako su opisali, kroz hadiske komentarišemo, dunjaluk bi bio rukama vjernika, muslimana. Ne po imenu, sad ćete vidjeti kako je Firaun govorio, da, kad se topio, utušio tamo, govori, ja sam musliman. Subhanallah, radim. Taj bilježi Ibn Abi Shejbu svojma musannefu. Rivajet sa dobrim lancem prenosilaca od Dahaka ibn Qajsa. Ashab. Od Dahaka ibn Qajs. Da je rekao, i ovo je dobar lanac prenosilaca. Kaže, uzkuru Allahe fir reha, jazkurukum fi šidda. Vezano zove naš hadis. Kaže, spominjite Allaha Đelešanu kada vam je lijepo. Zimi 20 stepeni ispod nuli je snijeg dokoljena u tebi u kući. Centralno grijanje još pod nul. Ili peć, kamen, ili imaš drva da naložiš. Lijepo ti. Nije si gladan, nisi bolestan, svi ti računi kod kuće kako treba. Tad insan najmanje spominje Allah. Kad ima 10.000 eura u džepu i kada mu je sve kako treba i kad mu je dunjaluk se prostruo, tada najmanje Allaha dželle šanu spominje. Osim vjernika. Wallahi, braćo, znamo za ljude koji imaju zekata po nekoliko milijuna eura godišnje. Ali ne možeš na njem primijetiti da je bogataš. I ne možeš na njem primijetiti je li u tegobi ili u rahatliku. Rijetki su to ljudi. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam dato mi je, braćo moja draga, sve što je na dunjaluku. Mislite da vam nije dato? Zar nisu ashabi dunjaluk tadašnji čitam pokorili? Oni ih odgojuju. Zar nije rekao Kurejšima, kulu la ilaha ilallah tuflehu. Reste, kaže, la ilaha ilallah, vi ćete, kaže, uspjet. Kad je sabrao. Pa su mu rekli, kaže, kako je loše to što si nas, i zbog čeka si nas ti kad je sabrao. Pa su bili poniženi. Dunjaluk mu je bio šta? Da ga je htio otvoren. Ali, odabrao je ahiret. I ono što vodi ka ahiretu da bi nas podučio. Ne isem. Znači kaže uzkuru Allahe jezkur, ono se kako gaže ovaj Ad-Dahak ibn Qajs. Spominjite, kaže Allah, Allah će vas da spominje. Zatim nam navodi Dahak primjer dvojice Allahovih robova. Jedan je bio odabrani vjerovjesnik. Ili vjerovjesnik od Allaha Đelešanu poslat Yunus alejhi selam.
A drugi je bio tagut na dunjaluku koji je rekao, šta? Ana rabbukumul a'la. Kaže, ja sam vas, kaže, vrhovni, uzvišeni gospodar. Ko je to rekao? Firaun, farao. Ovaj bi odobran poslanik, odnosno vjerovjesnik koji je vama tagut. Ovaj koji je Allaha Đelešanu mnogo spominjao, ovaj koji nikad ga spomenuo nije osim po lošem. Pa navodi njihova dva primjera, da bi meni i tebi otvorio oči. Sa ajetima iz Allahove knjige, vraćajući se na ovaj hadis što ga mi sada komentarišemo. Vi znate da je Yunus ibn Meta, šta se dogodilo sa njim? Kako je iskušenje imao od Allaha dželle šanuhu? Kao vjerovjesnik. Ejva, ogromna riba ga je progutala. Zašto? Otišao od svog naroda. A je mu bilo naređeno da ode od svog naroda? Nije mu bilo naređeno od svog naroda da ode. Što je ih je više pozivao da vjeruju Allaha, šta su radili oni? Sve više su tonuli i sve više su nepokorni mu bili. I sve više grijeh su činili. Pa šta im je rekao? Nije više mogao osaboriti i rekao, nakon tri dana bit ćete uništeni. I on je od njih otišao. Je li dobio dozvolu od Allaha da izađe? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zadnji je izašao iz Mekke, što bi rekli. I nije izašao dokle god nije dobio dozvolu od koga? Od svoga gospodara da može da izađe iz Mekke. Ne da ostavi svoj narod, nego da ide u sredinu gdje se je Islam već proširio. Doći Yunus je izašao, a nije dobio dozvolu od svoga gospodara. Kako dolazi u tefsirima svim, kaže, pa su ukrcao na lađu, lađa preteška bila, pa su rekli, jedan mora skočiti. Da nećemo potonuti. I pa tamo su, onaj što bi rekli mi, izvlačili, ko će da taj bude koji će biti bačen i uvijek je došao da on. Pa kaže, kako ćemo njega? Pa drugi put, pa ne možemo njega, treći put, gotovo. I bacili ga. I progutalo ga, kako je navodi se u tafsirima, ogromna riba, ovako ćemo da kažem, odnosno kit. I šta je bilo sa njim? Jedni od mufesira, kada tamo govori, kaže, ostoje, kaže, utrubi ribe, jedan dan, od jutra do navečer, jedni kažu tri dana, jedni kažu 40 dana, nas ne zanima koliko. Ali Allah Đelešanu kaže da je sigurno bio progutan. I izbačen ma huve saqim, a on je bio kad nakon ga izbaza, kaže, potpuno slomljenom stanju, slab, malaksao, na izve. Spašen je bio. Zašto je bio spašen? Kaže Allah Đelešanu, falau, ennehu kane minel musabbihin. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Kaže, i da nije on bio od onih koji su musabbihun, što bi rekli mi, oni koji stalno Allaha veličaju. U rivajetu, kako dolazi kod imama Tabarija, odnosno kod Tabarani, kod imama Tabarija u tafsiru, navodi se tamo, kaže, da nije bio od onih koji su klanjali. Da nije slučajno bio prije toga, znači od onih koji su klanjali, ovaj jedan način tumačenja, kaže, lelebite fi baltanihi, ostao bi, kaže, u stomaku kita, ila jomi jubafun, do dana proživljenja. Šta ga je spasilo toga? Ha? Njegov način života koji je imao prije toga. Njegova pokornost Allahu azza wa jalla, njegovo slavljenje Allahu azza wa jalla, zikr Allahu azza wa jalla, njegov namaz i ono sve što je bilo. Zašto? Allah dželle šanuhu se odazvao kada? Kada je rekao la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaže, nema drugog božanstva mimo tebe i neka si slavljen. Ja sam počinio sam sebi nasilje. Pa Allah dželle šanuhu zbog toga njegove dove i onoga što je bilo od prije od njegovih ibadeta, njegovih dobrih djela, ta, dao mu je izlaz. Dao mu je izlaz. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. I ko se bude Allaha Đelešanu bojao, Allah Đelešanu će mu uvijek šta otvoriti. Da će mu izlaz. Šta ovo znači? Al će se dogoditi da budeš slomljen, dogodit će se da te polomi. Dogodit će da te polomi.
Jer i on je bio u stomaku kita i kad, kita, i kad ga izbacio, kaže šta laža? Kaže šta je bio stanje? Kaže da je bio šta? Kako smo rekli malo prije. Skroz malaksu. Sakim. Bolestan. Malaksu. Bez odjeće. Koža moljuštena. I tako dalje. I tebe možda će polomit. Možda će te uhapsiti. Možda će te strpati u zatvor. Za teroriza optuži. Svašta. Danas, jedan mi priča, subhanallah, radim Allahi, braćo. Kaže, tamo piše, njegovom dosiju piše, ne može, uskraćaj mu određena prava, zašto, kaže, viđen u društvu vehabija. Možete li mislit? Možete li mislit? Ovo je naša država. Samo zato piše, kaže, nekoga tamo odsviko, viđen u društvu vehabija. Nemaš ista više građanska prava kao ostali građani ove zemlje. Nemoj da misliš. Idi traži da budeš lovac, da imaš lovačku pušku, da ideš lovit. Češ dobiti? Nikad. Mora i pijano dobit, mora i lopov dobit, mogu svi dobit, a ti ne možeš dobit. A ako i budeš imao, sutra će te optužiti da si bio terorista i ono će uzeti kao trofejni materijal naši u tebi u kući. Iako si mu dozvol. Ali neće pokazati si mu dozvol. Dakle, ovo je situacija takva, takva. I uvijek je bilo tako. Danas, braćo, u Egiptu. Danas u Egiptu, braćo. Danas u Egiptu, ako si bio član islamske braće i Ihvanul Muslimin, ti si terorista. Ako te nađu negdje na spisku da si bio učlanjen u tu organizaciju, jer to je između ostalog je politička organizacija bila, ako te nađu u spisku, gotovo dolaze po tebe. Ti su uveden u papire. A prije samo nekoliko mjeseci je bila vladajuća partija u državi. Braćo, ministarstvo Vakufa je zatvorilo ovih dana od 55 do 60 hiljada čega? Džamija. Mesdžida. Znate li za to? Svaki mesdžid nad kojim oni nemaju upravu, zatvoren. Koji je manje od 80 kvadratnih metara, zatvoren. U kojem nema imama koji je završio azhar, zatvoren. Na šta se ovo posjeća, da mi recite? Ne. Danas vas posjeća na ovaj sistem ovdje. Danas ako nemaš medrese je završeni, džaba što završio fakultet. Ja sam završio srednju školu na Azharu i završio sam fakultet 2 godine na Azharu i diplomirao sam na Jordanskom institutu Džaraš. I mogu se zaposliti ovdje, u ovoj zemlji. Moje papire, dok ne znam, kao, nema da priznaju, kao nikako. I to dobio sam faksimil od islamske zajednice i potpis magistara. O merdić, ne može priznat moje papire. Neće da priznam moje papire. Odnosno pod određenim elementima koji su nemogući. Isto to rade danas tamo s političke strane. Ne može držati niko hudbe ko nije završio Azhara. Kod nas ne možeš biti imam ako nemaš jedno od medresa završenih. Pa slikaj se. Nek imaš doktorat. Ne možeš biti imam. Moraš polagati tamo. Slušajte, pa sam otišao kod jednog razgovarati. Pa kaže on meni, dobro, zašto, kaže, ne bi otišao da završiš medresu? Kaže, možeš u Sandžaku dole, ti moraš to tamo, vamo dole, nisi vezan za godine, moraš to ti ovako na 2-3 puta. To i čovjek iz islamske zajednice to mi govori. Ja ne kažem, da sam ja spao, 2 srednje škole imam, jedna mi je dunjalučka, jedna mi je islamska, da ja sad moram 3. puta da idem u srednju školu. Zbog čega? Zbog nepravde zuluma. To je... Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je nepravda jeste kaže tama sudnjega dana. Nepravda je šta? Tama sudnjega dana. Jedan se javlja kod Zdovine i kaže kako on podržava tamo sa što su potpisali tamo neki dekret da se zatvaraju ili da traže ova udruženja građana koja govore o islamu i tako dalje. Javlja se, kaže, ja podržavam to. Ne smije, kaže, da tefsir Kur'an, kaže, osim tako ali tako. Dobro, braćo moja, zamislite, ljudi završili islamske fakultete vani, znaju arapski jezik, Allahu u knjigu prsima nose, sunet Allahu poslanika sa osvane pamte, i sada on ne može govoriti o Allahu vjeri, a dolazi neki koji završi samo medresu od 4 godine u Bosni, ovdje ne zna bekut arapski, on će se penjati na minber i on će tumačiti Allahu u knjigu. A tebe će možda u zatvor zatvoriti. Jer si prekršio određeni član zakona koji će donijeti. Hazbi Allahu wa ni'mal vakil. Zatim navodi ovdje Dahak ibn Qais,
Dalje, primjer Firauna. Allah se odazvao kome Junusu, odazvao se Junusu. Zbog čega? Zbog onoga što smo pisali. Primjer Firauna kaže, šta je bilo sa njim? Hatta iza edrekehu el gark. Sve dok kaže, nije ga potop zateku. More se na njega svalilo i na njega njegovu vojsku. Musa a.s. prešao sa svojim narodom. Allah Đelešanu u njegovim udarom more rastavio. Kad je krenuo Firaun, Allah Đelešanu poklopio more. Hatta iza edrekehu l'garku. Pa sve dok njega kaže šta potop snašao i preklio, kar rekao, amentu, amentu, ennehu la ilahe illa bil, illa allazi amanet bihi benu Israil, wa ana minal muslimin. Kaže, sad vjerujem da nema drugog Allaha i božanstva osim ono što obožavaju sinovi Izraelovi, odnosno tadašnji oni koji bili sa Musom a.s. Kaže, zatim, wa ana minal muslimin, ja sam, kaže, sad musliman. Možeš sebi dati epitet da si ti musliman. Možeš da ti zvati muslimanom, ali jesi li kod Allaha musliman? Kaže Allah, al-an, وَقَدْ عَصَيْتَ قَبْلُ وَكُنْتَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ. Kaže, zar sada? A prije si bio Asija. Nepokornik Allahu Đelešanuhu, zatvaruo Allahove robove, protjerivao dosije, pisali o njima, Vehabija im zvali. A šta je on tada radio? Yuzebihune ulad. Klali su njihovu mušku djecu, a žensku ostavljali. Tlačili su one koji su vjerovali u Allaha i uzeli su i sebi za robove. Treća kategorija stanovništva zemlji su im bili. I mi smo treća kategorija u ovoj zemlji. Nemoj da si druga ili prva. Treća kategorija su u ovoj zemlji. Ha? Kaže, a nasilnik si bio prethodno, وَكُنْتَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ. I bio si od onih koji su fesad i nered na dunjaluku činio. Danas to bi se to, la ilaha ila Allah, prima ili ne prima? Ne prima, ne privata od tebe. Kad si vidio koliko je sati, kad je došao 5 od 12, da budeš vjernik i govori, ja musliman, moraš govoriti da si ti musliman. Moraš govoriti koliko ih je govorio da su muslimani. Čita život nikad na sezu nije pao. Musliman. Još takvima dženaze klanjaju. I šehidima i zovu. Kaže, zatim, Allah džeš kaže, za njim kaže, kuntum minel mufsidine, bio se i kaže od onih koji su nered na dunjalku činili. Allah dželešanu, braćo moja draga, munafike, oni koji sebe smatraju muslimanima, a njihova srca to nije čuo, opisuje njihovo stanje. Kažu, innema nahnu muslihon. Mi smo, kaže, samo oni koji uspostavljamo red na zemlji. Poreda. To govore munafici. Uvijek. I uvijek, Allah džan to opisuje. Dan danas tako govori. Mi donosimo zakon da uspostavimo red na zemlji. Allah džan kaže odmah dalje, ela innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Naprotiv, kaže, oni su zaista pravi mufsidi na zemlji. Oni koji su u fesad i nered na zemlji. Walakin la yash'urun, al to ne osjećaju. Oni smatraju da su oni pravednici. Kaka pravda, braćo moja draga? Ako ja budem uradio neki prekršaj, ako ja uradim ili ti, ili neko od onih koji su vjernici urade neki prekršaj, ili siromašnih, odmah će doći po tebe da te kazni. A ako čimbenici, ili ministri, ili političari, urade svako zlo u ovoj zemlji, nema kazne. Jeste li vi čuli da je neki od tih, nazovite ih kako hoćeš, tako kažnjen? Zbog nečeg malog zatvoren? Ako ja to učinim, ja ću odmah biti zatvoren i ti. A oni za milijone neće biti zatvoreni. Pritvor je 30 dana, nakon toga suđenje 5 godina, nakon toga dobri advokati bili i nakon toga uz uvjet pušten. A ti i ja. A
A kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad su došli da se zauzimaju za jednu od poznatih žena, plemenitih žena, Usama došao, onaj koji on puno volio, da se zauzima za nju, onda kaže, subhanallah. Kaže, zar se da zauzima za kaznu od Allahove kazni, zbog žene koja je ukrala? I zatim kaže, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Leu enne Fatima. Kaže, kad bi Fatima, bintu Muhammedin, čerka Muhammedova, ukrala, leka pa'tu jedeha. Ja bi joj, kaže, ruku osjekao. Ne bi rekao, ite osjeste ruku, kaže on. Ja bi joj, kaže, ruku osjekao. Ko? Imam vladar, svome on prvi siječe. A danas kod nas, imam ili vladar, odnosno oni koji su bliži vatri, šta? Svoju porodicu, svoje štićenike, svoje prijatelje, svoju... Oni štite. Samo napiše potpis, tamo sad smo vrata otvorno u državi. A tebi sve je zatvrno. Namereš auta uvest, da ako ćeš uvest auto sebi, ne mora da ti ga ne budu titrali tamo, jer kako treba, jer nije. Doći, oni mogu vozati lađe. Niko ne smije, privatni avioni mogu voziti. Ne smije niko pitati kako ih je kupio. I odakle je kupio. Zatim idemo dalje dole. Dolazimo do hadista koji ide. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje, zatim kaže wa anna an-nasr ma sabri. I znaj, kaže, da pobjeda dolazi sa strpljivošću. Braćo, pobjeda neće doći ako se insan strpi na tome putu. Bilo koja vrsta pobjeda. Da li to bila duševna, da li to bila moralna, da li to bila vojna, da li to bila fizička pobjeda i bilo, neće doći osim sa sabrom. Kaže Allah dželešanu, wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma sabir. Kaže, a koliko su puta male grupe pobjedile ogromne grupe sa Allahom i uz Allahom dozvolom. Wallahu ma sabirin. A zaista je, kaže Allah, ili Allah je sa strpljivima. Zato je rekao ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, wa anna an-nasr ma'a sabri. Zaista je pobjeda sa strpljivošću. Ako budeš strpljiv na onome što te pogađa, znaj da ćeš pobjediti. Znaš da vjernik nikad nije na gubitku, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nikad nije na gubitku. Nikada zatvorite nagrada. Ubiju te šehade. Nikad nije vjernik na gubitku, braćo. Da je suprot toga, mi bi propali. Vjernici bi propali. Ali Allah obećao vjerniku da ga, kako dolazi u hadisu Allah poslanika sa vremen, kada ga trnu bode, da mu odu grijesi. Trn jedan. Braćo, iščitajte Allahovu knjigu, pamtite Allahovu knjigu. Kroz nju vam se sve otvara. Vjerovjesnici prije nas su bili zatvarani u zatvorima. Zar danas da ti budeš na putu vjerovjesnika, a ako te to spopade, da nekoga kriviš, primjera radi, ili da budeš žalostan, primjera radi. Vjerovjesnici bolji od mene su bili zatvarani. Protjerivani bili. Ubijani na Allahovom putu bili. A ti kaš, ja sam na sunnetu vjerovjesnika, a ništa te nije pogodilo, ne spopada, živiš u kancelariji, ti si tamo u kancelariji, imaš posao, fin, mašalaka, ja na sunnetu Allahom poslanika, sallallahu sallam, ništa te ne pogađa. A jo se ne hadi. Wenne al feređe me al kerbi. I zaista je, kaže Allahom poslanik, sallallahu sallam dalje, izlaz iz teškoće sa tekubom. Izlaz iz teškoće. Feređe. Sloboda. Izlaz iz neke nesvatljive i teške situacije. Sa čime? Sa kerb. Kerb šta je? Muka, tegoba. Nevolja te snašla. Odnosno, kad te to spogodi, znaj dobro da će uskoro uoči. Izlaz iz toga. Wa anna ma'al usri yusra.
I zaista je, kaže, sa teškoćom olakšanjem. Kako dolazi u ajetu, fa inne ma'al usri yusra. Zaista sa teškoćom je i olakšanje. Zajedno sa njim. Ovdje nam dolazi kako u hadisu, tako u ajetu. El usr dolazi sa takozvanim određenim članom. A yusr olakšanje dolazi sa neodređenim članom. Šta sad ovo znači kroz arapski jezik? Odnosno, kad tegoba i teškoća može biti, što bi rekli mi, količinska. Može ti doći teškoća u jednoj, dvije, tri, četiri, pet, šest ili deset stvari. Pogodile te. Od jedan puta. Ali ti je Josir ovdje došao sa nekirom, neodređeni član, odnosno, otvoreno ti je nakon toga svaka vrsta olakšanja. Inače, kad insana pogodi tegoba, pogodi njegovu imetku, primjer radi. Poplava došla, odnijeli mu, ne znam, nija kuću. I metak. Ili pogodi ga, ne znam, ja u zdravlju. Ili pogodi ga, ne znam, nija u nečem drugom. Ali teško, ili ćeš naći da se sjedini kod insana, više ovih teškoća i tegoba da ga pogodi. Ali opet, čak i da se to dogodi, opet ovo Josir je došao, sa više strana će ti sigurno doći. Jer to je riječ Allaha. I riječ njegovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Ne moja riječ, a druga riječ. Odnosno, kad god dođe ti teškoća, olakšanje je tu. Samo možda ti još to ne može da shvatiš. Wa'asa en takrahu shay'a wa huve khayru lakum. Wa'asa en tuhibbu shay'a wa huve sharru lakum. Kaže, mnoge stvari mi, vi, šta, mrzite, ne volite. A on njima je dobro za vas. Neke druge stvari volite da se dogode. Želiš, žudiš ka tome. A u tome zlo. Po tebe. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamuna. Allah zna, ne zna. Zato su uvijek i govorili islamski učenjaci, svakome zlu koji pogodi insana ima hajra. Samo ti ne možeš u onom momentu da ga nađeš. Jer te teškoće te goba toliko obuzer da ne možeš da shvatiš to. Nakon određenog perioda vidiš da se to dogodilo. Što se dogodilo, dogodilo se. U tom bilo hajra. Jer si vjernik. Vjernika neće ni trn ubosta da mu sati ne odje dio grija, kako nam je došlo u hadisu Allahu poslanika. Sallallahu alihi wasallam. I mi ćemo s ovom tematikom završiti. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruka.